novom izveštaju o lakoći poslovanja grupacije Svjetske banke Doing Business 2019, BiH je zauzela 89. mjesto od ukupno 190 zemalja. Zemlje okruženja poboljšale su svoje poslovno okruženje, dok u Bosni i Hercegovini nije došlo do poboljšanja ni u jednoj oblasti koje se mjere u izveštaju. Tim povodom oglasili su se iz Udruženja poslodavaca Federacije BiH, istaknuvši kako je ovakvo stanje direktna slika kvaliteta rada vlasti i međunarodnih institucija u Bosni i Hercegovini. Osim toga, stručnjaci upozoravaju da je za napredak ključno brzo formiranje vlasti. Privreda nije rasterećena, parafiskalni nameti nisu ukinuti, a nema ni znatnog iskoraka u provedbi reformske agende. Poražavajući rezultati Bosne i Hercegovine zato su i očekivani, smatra makroekonomski analitičar Faruk Hadžić. Posebno zabrinjava podatak da na listi od 190 zemalja, kada je riječ o osnivanju firmi, zauzimamo 183. mjesto. Tako je pokrenuti firmu teže jedino u Venecueli, Haitiju, Somaliji, Eritreji, Čadu, Kambođi i Ekvatorijalnoj Gvineji. Potencijalnim stranim investitorima to samo pokazuje da imate 182 zemlje koje su bolje na toj listi od Bosne i Hercegovine, gdje se možda isplati prije otvoriti firmu nego u Bosni i Hercegovini. Što se tiče domaćih investitora, i tu je situacija isto vrlo jasna. Naši investitor se trudi na svaki način da ovo prevaziđu. Međutim, odmah sam da mora, ako hoćete brže, morate zvati neke ljude da vam to se ubrza. Stručnjaci u svemu gotovo da se i ne pitaju, jer da je drugačije, razgovaralo bi se i s ljudima koji svojim znanjem i iskustvom mogu poboljšati stanje, dodaje Hadžić. Barem u segmentu pokretanja preduzeća, kaže, stvari su jasne. U vremenu interneta i informatizacije zaista je suludo da vam treba 81 dan da biste vi pokrenuli firmu. Znači, potrebno je raditi kompletnu informatizaciju svih ovih institucija koje su uključene u ovaj proces registracije, objediniti ih možda kroz jednu online aplikaciju, to je danas zaista sasvim moguće, da vi možete podnijeti zahtjev u roku od jednog dana, odmah dobiti privremena rješenja. Nijedan potez vlasti nije olakšao ni poslodavcima, naglasio je Mladen Pandurević, direktor Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine. Da su, kako kaže, poslodavci postavljeni kao najvažnija društvena kategorija, ne bismo imali ovako poražavajuće rezultate. Političarima je, dodaje, očigledno važnije podizati političke tenzije, a tako blokiraju i opstruiraju razvoj privrede. I jedni, i drugi, i treći moraju biti svjesni da u bilo kojem društvenom režimu se ovdje živjelo, ljudi trebaju da žive dobro. Ukoliko neko hoće svoj narod da izvodi iz Bosne i Hercegovine, neće ga odvesti na Mars, on će ostati da živi na toj teritoriji. Valjda je cilj da živi dobro. Za narednu godinu i novi izvještaj presudno bi moglo biti formiranje vlasti na svim nivoima, smatraju stručnjaci. Ne bude li tu ljudi koji će se prioritetno baviti rasterećenjem privrede, upozoravaju da ni rezultati neće biti bolji.